visoka efikasnost, čak i pri niskim temperaturama. Sprečite sušenje cvetova i čađavu pegavost lista. Brzo usvajanje, sistemično delovanje. Fungicid Corus, Syngenta. Tata, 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 hoću još! Svi volimo voće, sveže i zdravo. Samo šta kad mu prođe sezona? A kada mu nije sezona, naći ćete ga u našoj marmeladi. Pravimo je od pravog voća, onoga koje je sveže i zdravo. Agrarkomerc/Skobalj. EcoFreeze, kao organski antifriz, povećava otpornost biljaka na niže temperature i štiti ih od poznog mraza. EcoFreeze, kao tečno organsko đubrivo, obezbeđuje biljkama šećere, vitamine, proteine i ulja. Preparat se prska na list 3 do 4 dana pre niskih temperatura, a štiti i do 15 dana. EcoFreeze, potražite u poljoprivrednim apotekama. Dobrodošli u Agrodan, emisiju o aktuelnostima u savremenoj poljoprivrednoj proizvodnji Srbije. Za početak smo odabrali sledeće naslove. Smanjivanje granice dozvoljenog nivoa aflatoksina u mleku biće postepeno, najavio državni sekretar Danilo Golubović. Skoro trećina kukuruza iz državnih rezervi je zaražena aflatoksinom. Iako su svojstva kozjeg sira pre svega zbog njegovog efekta na zdravlje dobro poznata, kod nas se i dalje nedovoljno koristi. Razmatra se mogućnost postepenog smanjivanja dozvoljenog nivoa aflatoksina u mlijeku sa 0,5 na 0,05 mikrograma po kilogramu, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Danilo Golubović. On je rekao da Evropska unija Srbiju ne obavezuje do kada mora da dozvoljeni nivo aflatoksina u mlijeku smanji na evropski standard od 0,05 mikrograma po kilogramu. Golubović je naveo da svaka zemlja mora da proceni do kog vremena treba da dozvoljeno prisustvo aflatoksina svede na nivo koji propisuje Evropska unija, ali da to, kako je napomenuo, mora da bude vezano za realnim životom. On je dodao i to da se trenutno na terenu procenjuje da li postoji potreba da se postepeno primenjuje pravilnik o prisustvu aflatoksina u mlijeku. Oko 50.000 tona ili skoro trećina kukuruza iz državnih rezervi zaraženo je aflatoksinom i te količine su privremeno zapečaćene, potvrdio je Tanjugu direktor robnih rezervi Goran Tasić. On je rekao da će taj kukuruz biti izlečen tretiranjem odgovarajućim sredstvima i da neće biti korišćen za interventnu pomoć proizvođačima mlijeka. Vlada je odredila da se 20.000 tona kukuruza iz rezervi upotrebi za tu namenu, a Tasić je rekao da robne rezerve raspolažu sa mnogo većim količinama potpuno zdravog kukuruza, pa će u slučaju potrebe moći i da povećaju isporuke. Iako su svojstva kozjeg sira pre svega zbog njegovog efekta na zdravlje dobro poznata, kod nas se i dalje malo koristi. Milan Ćuk iz Banatskog Karađorđeva sa stadom od preko 130 koza od mlijeka koje proizvede jednim delom pravi najrazličitije vrste sira, a ostatak predaje mlekarama sa kojima ima saradnju. Također se bavi otkupom kravljega mlijeka jer, kako kaže, iako je kozje mlijeko jako zdravo, veliki broj ljudi nije toga svestan i zbog toga je kravlji sir lakše plasirati. Kozji sir je izuzetno zdrav, znači svi kozji proizvodi, znači, počev od mlijeka, pa sira, pa završeno sa surutkom. Znači, antikarcegeno je, leči više bolesti, recimo pluća, sve plućne bolesti, bolesti jetre. Zatim, oni koji su alergični, recimo na kravlje mlijeko, nisu sigurno alergični na kozje mlijeko. Kozje mlijeko niko nije alergičan. Prema Milanovim rečima, u Srbiji vlada odbojnost prema kozjem mlijeku, pa je kozje mlijeko i njegove proizvode mnogo teže plasirati na tržište. Svi misle da kozje mlijeko smrdi, da je ono, da nije ukusno i što ja znam. Međutim, kozje mlijeko je mnogo, mnogo manje se osjeti nego kravlje. Znači, nema miris, apsolutno nikakav. Jedino što se vjerovatno, to je jarac smrdi u mrci, pa onda mi valjda misle da i mlijeko smrdi. I većina ljudi nije ni probala i neće da proba kozje proizvode. To je interesantno. Tako da,
nije baš lako prodati. Ima ljudi koji cene i vole i troše, ali velika većina ne zna šta je kozje mlijeko i kozji proizvod. Sireve proizvodi uglavnom po porudžbini, pogotovo ukoliko je u pitanju dimljeni rolovani sir ili neke ekskluzivnije kombinacije kao što je sir sa lešnicima ili višnjama, praškom šunkom i slično. Spreman je na inovacije koje su kod stalnih kupaca odlično prihvaćene. Ja proizvodim kačkavalj kozi, proizvodim beli sir, proizvodim ličku basu, to je namazni sir, proizvodim kiselo mlijeko. Uglavnom, to je to, nekad nadimim sira, malo pravim i rolovanog, ali to čisto po narudžbini, tako. Milan na godišnjem nivou proizvede od 80 do 100 hiljada litara mlijeka, ali samo oko 5-6 hiljada litara pretvori u sir. Mogao bi da proizvede mnogo više sira, ali kako kaže, malo je ljudi svjesno kvaliteta kozijeg sira i malo njih prepoznaje njegovu vrednost. S obzirom na potrošnju, on otkupljuje kravlje mlijeko i od njega pravi sireve za koje kaže da se mnogo lakše prodaju. Pratite Agrodan. U drugom delu emisije razmotrit ćemo i sljedeće teme. Veterinarski specijalistički institut u Nišu specijalizovan za ispitivanje kvaliteta hrane. Za pčelare država izdvojila 200 miliona dinara. Vlada Republike Srbije donela je uredbu o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2013. godini kojom je za pčelarstvo izdvojen znatan deo sredstava. Prema uredbi za pčelarstvo predviđene podsticaje od 500 dinara po košnici u ukupnom iznosu od 200 miliona dinara, što znači da država planira da isplati podsticaj za 400 hiljada pčelinjih društava. Pored ovog podsticaja očekuju se i neke druge vrste podrške, navode u Savezu pčelarskih organizacija Srbije. Zakonom o bezbednosti hrane utvrđeno je kakvu hranu treba da imamo, a to se odnosi kako na onu za ljude, tako i na hranu za životinje. Ovim zakonom jasno su propisane obaveze subjekata u poslovanju hranom. Prema rečima doktorke Sonje Nikolić sa Veterinarskog specijalističkog instituta iz Niša, sva hrana podleže zakonskoj regulativi, iz čega su izašli mnogi pravilnici kojih se moramo pridržavati. Iz tog zakona su proizašli pravilnici o kvalitetu hrane za životinje, o opštim i posebnim uslovima higijene hrane za životinje, onda pravilnik o maksimalno dozvoljenim količinama štetnih materija u hrani za životinje i ostataka biljaka, o maksimalno dozvoljenim koncentracijama pesticida, teških metala, mikotoksina itd. Na institutu se u laboratorijama rade mikrobiološke analize hrane za životinje i kontrola kvaliteta, ali Sonja smatra da to ipak nije dovoljno i da bi se broj analize i ispitivanja morao povećati. Mi smo odradili u prošloj godini 80 uzoraka hrane za životinje na mikrobiološka ispitivanja i to prvenstveno su tu rađena su hraniva za živinu i pregled se odnosio samo na jedan parametar, a to je salmonela. Bili su donekle i uzorci gdje se kompletna mikrobiologija hrane za životinje radila i odradili smo 20 uzoraka na kvalitet. Na institutu se vrši ispitivanje za kvalitet mlijeka, odnosno rade se mikrobiološka hemijska ispitivanja. Svi rezultati do sad ukazuju na to da je mlijeko ispravno, a vrše se i pripreme za ispitivanja aflatoksina. Na osnovu ovoga što smo mi radili, znači mi radimo mikrobiologiju i hemiju mlijeka, znači kvalitet i mikrobiološku ispravnost. Na osnovu svih rezultata koje smo mi dobijali, ja mislim da je naše mlijeko zdravo. Ne radimo aflatoksin, radit ćemo, smo sve pripreme obavili, nabavili kitu i to, krećemo sa tim, ali aflatoksin nismo radili. Nije dovoljno da pazimo na hranu koju konzumiramo, već i na hranu koja je namenjena životinjama. Nizom pravilnika je regulisan ovaj problem, ali to su samo rješenja u formalnom smislu. Neophodno je ta pravila sprovesti i u praksi.
Nakon izgradnje prihvatnih objekata, sortirnice i pakirnice za voće i povrće kapaciteta 6 tona po jednom satu, poljoprivrednici Ljepča polja i Potkozarija dobili su priliku da svoje proizvode plasiraju na evropsko tržište. Stavljanjem u funkciju linija za sortiranje i pakovanje voća i povrća vrijednih 300.000 eura kao dijelu projekta Laktaškog udruženja Integralna proizvodnja i Zadruge voće i povrće Krajine, kojeg je finansirao USAID, načinjen je veliki korak ka evropskom tržištu za ljevčanske i potkozarske poljoprivrednike. Kroz aktivnosti bit će predviđeno da se organizuje savjetodavna služba koja će pomoći poljoprivrednim proizvođačima da unaprijedi, znači, svoju proizvodnju u tehnološkom smislu. Ono što znamo jeste da će zadruga proizvode prodavati, odnosno tražiti tržište za takve proizvode, poljoprivredni proizvođači će biti naši dobavljači. Mi smatramo da će značajno poboljšati istup naših proizvođača prema tržištu, iz prostog razloga što ćemo moći ovdje da adekvatno odgovorimo na zahtjeve proizvođača u pogledu kvaliteta proizvoda. Sortirnice i pakirnice će, dok ne budu izgrađeni objekti u Aleksandrovcu kod Laktaša, raditi u iznajemljenim prostorijama hladnjače preduzeća Plantaže u Gradišci. Mislim da će to doprinijeti da, znači, na tržištu ponudimo robu onakvu kakvo tržište želi. Cijeli projekat vrijedan 1 milijon i 400.000 dolara predviđa temeljitiju primjenu stručnih znanja u poljoprivredi na selu kako bi obezbijedili veću proizvodnju i kvalitetniju robu. Predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske Vladimir Usorac izjavio je da je glavni zahtjev poljoprivrednika prema mandataru za sastav nove vlade Republike Srpske i novom resornom ministru redovnost isplate posticaja. Usorac je nakon konsultacija sa mandatarkom za sastav nove vlade Republike Srpske Željkom Cvijanović rekao novinarima da nova vlada mora pronaći način da se izbori za uvođenje plavog dizela. On je naveo da u situaciji kada nema posticaja za prolećnu setvu i plavog dizela, poljoprivredu može spasiti isplata duga i redovna isplata posticaja za svaki mjesec, prenosi Srna. Kompanija Agromarket omogućila je emitovanje vremenske prognoze. U nastavku Agrodana slijedi izvještaj meteorologa o vremenskim prilikama u Srbiji. U Srbiji u četvrtak preovladava umjereno do potpuno oblačno i malo svežije vrijeme, ponegdje sa slabom kišom, na planinama je moguć slab snijeg. Vetar slab do umjeren, u Košavskom području umjeren do jak, jugoistočni, krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura od 3 do 7, maksimalna dnevna od 10 do 15 stepeni. U Srbiji u petak umereno do potpuno oblačno i toplo sa slabom kišom. U subotu su mogući i pljuskovi. Maksimalna temperatura od 12 do 18, ponegdje i do 20 stepeni. Slično vrijeme bit će i u nedjelju. Početkom sljedeće sedmice temperatura u osjetnijem padu. Biće oblačno sa kišom, na planinama sa snijegom. Nakon nekoliko dana bez padavina, danas i u narednim danima će u većem dijelu zemlje kišobran biti obavezan rekvizit. Gledali ste Agrodan. Sve naše emisije možete pogledati na web portalu agrodan.info i na zvaničnoj Facebook stranici. Prijatno i doviđenja!